Projekat Jadar, jedan od najvažnijih projekata i vlade Republike Srbije, ali prvenstveno Ministarstva energetike i rudarstva iz resora rudarstva. Jedan je od ključnih projekata po važnosti za Mačvanski upravni okrug i grad Loznica. To je jedan projekat koji donosi prosperitet, koji donosi tu razliku i koji je veoma važan za naš upravni okrug, ali samo ako se realizuje u kontekstu najviših ekoloških standarda i ako se realizuje uz ključnu saradnju i komunikaciju sa meštanima, odnosno ljudima koji žive na tom prostoru. Pored brojnih investicija u putnu i saobraćajnu infrastrukturu i završetkom radova na autoputu Ruma-Šabac, mostu preko Save i brzom saobraćajnicom Šabac-Loznica, uz realizaciju projekta Jadar, Mačvanski upravni okrug u budućnosti očekuje jedan ubrzani privredni razvoj.